te tačke gde je malo veća nelagodnost tu više puta pređi. Bravo, Zenja. Kina! Drži 3 ekonoma sad, drži 3 ekonoma! Evo, odradili smo prvi trening u Sloveniji. Malo smo morali da modifikujemo plan zbog kasnog dolaska, sinoć taj put se odužio. Tako da smo umjesto oporavka sinoć napravili oporavak ovog jutra i popodne nastavljamo sa ozbiljnim radom. Uslovi koliko sam mogao da vidim do sada su dosta korektni i mislim da ćemo imati sve uslove koji su potrebni da sprovedemo ono što hoćemo. Portire, ajde! Samo uklizaj! Drži! Pa ništa, evo prvi dan u Sloveniji, sinoć smo stigli malo kasnije zbog gužve na granici. Trebalo da odradimo trening, ali nismo uspjeli, tako da smo jutros ovdje na terenu gdje su stvarno sjajni uslovi, odradili trening oporavka. Uslovi su sjajni, hotel je sjajan, grad je super. Očekuje nas 5 ili 6 utakmica na priprema, sigurno jakih utakmica, protivnici su jako dobri iz raznih država. Tu smo da se pripremimo, trenizi su ok i nadam se da će sve biti ok.